Na posljednjoj sednici Saveta mesne zajednice Stara Pazova jednoglasno je usvojen rebalans finansijskog plana mesne zajednice za tekuću godinu. Ukupni prihodi mesne zajednice po rebalansu utvrđeni su u iznosu od 20 miliona dinara. Imali smo predlog rebalansa finansijskog plana mesne zajednice Stara Pazova za 2015. godinu tekuću. Mi smo korisnici predviđenih finansijskih planova mesne zajednice budžeta opštine Stara Pazova i to je u ukupno rashoda i prihoda od 20 miliona, tako da nismo imali nekih promjena, samo usaglašavanje do kraja godine planova naše mesne zajednice.